U toku ove prezentacije upoznaćemo se sa pojmom, podelom i osobinama standardnih rastvora. Moje ime je Gordana Pešić, nastavnik hemije u Hemijsko-prehrambeno-tehnološkoj školi Beograd. Standardni rastvori su rastvori tačno poznate koncentracije. Na primer, ovde je dato da je C jednako 0,1023 mola po decimetru kubnom. Vidimo da je molarna koncentracija zapisana sa 4 decimale, što znači da su standardni rastvori tačno poznate koncentracije koju zapisujemo sa 4 decimale. Prema načinu pripremanja standardnih rastvora, oni se dele na primarne standardne rastvore i sekundarne standardne rastvore. Standardni rastvori su rastvori tačno poznate molarne koncentracije, napisane sa 4 decimale. Dele se na primarne i sekundarne standardne rastvore. Osnovne karakteristike primarnih standardnih rastvora su da se pripremaju od supstanciji postojanog sastava i da njihova tačna koncentracija se određuje izračunavanjem. Primarni standardni rastvori se prave od supstanciji poznatog i postojanog sastava, odnosno od supstanci čiji se sastav ne menja tokom pripreme i stajanja. Primeri takvih supstanci su natrijum karbonat, natrijum oksalat, oksalna kiselina, kalijum dihromat, kalijum bromat, natrijum hlorid, kalijum hlorid i drugi. Ovi rastvori se pripremaju merenjem mase supstance na analitičkoj vagi, zapisane sa 4 decimale u tačno poznatoj zapremini rastvora. Tačna koncentracija ovih rastvora se izračunava na osnovu mase, odmerene supstance i zapremine rastvora. Za sekundarne standardne rastvore karakteristično je da se pripremaju kao rastvori približne koncentracije od supstanci koje su nepostojane. Ovi rastvori se pripremaju kao rastvori približno poznate koncentracije, a čija se tačna koncentracija određuje eksperimentalno, odnosno titracijom sa drugim standardnim rastvorom poznate molarne koncentracije. Supstance od kojih se pripremaju sekundarni standardni rastvori se ne mogu dobiti u čistom obliku ili su nepostojani, odnosno njihov sastav se menja u toku pripreme i čuvanja standardnog rastvora. Ovde su dati primeri supstance od kojih se pripremaju sekundarni standardni rastvori. Hlorovodonična kiselina i sumporna kiselina ne mogu se dobiti u čistom stanju jer uvek sadrže vodu, a hlorovodonična kiselina je i isparljiva. Natrijum hidroksid i kalijum hidroksid su veoma hidroskopne supstance, apsorbuju ugljen dioksid iz vazduha stvarajući karbonate. Kalijum permanganat oksiduje supstance iz vazduha i destilovane vode i menja se pod dejstvom sunčeve svetlosti. I natrijum tiosulfat koji reaguje sa kiseonikom iz vazduha menjajući svoj sastav. Osnovni pojmovi sa kojima ćemo se susretati u toku volumetrijske analize su standardni rastvori, titracija, titraciono sredstvo ili titrant, titrovani rastvor i završna tačka titracije. Šta ovi pojmovi označavaju? Standardni rastvori su rastvori tačno poznate koncentracije. Titracija je postupak pri kome se standardni rastvor dodaje iz pirete u kapima ispitivanom rastvoru sve do kraja reakcije. Titraciono sredstvo ili titrant je standardni rastvor sa kojim se izvodi titracija. Titrovani rastvor je rastvor u Erlenmeyeru koji se titriše. I završna tačka titracije je trenutak kada je dodato onoliko titracionog sredstva koliko treba za potpunu reakciju sa supstancom koja se određuje.
odnosno to je moment promene boje indikatora.